Fond za inovacionu delatnost u saradnji sa Regionalnim centrom za društveno-ekonomski razvoj Banat organizovao je predstavljanje programa ranog razvoja i programa sufinansiranja inovacija u okviru projekta podrške inovacijama u Srbiji. Kroz projekat podrške inovacijama u Srbiji, Evropska unija je opredelila 8,4 miliona evra za razvoj institucionalnih kapaciteta za postizanje inovativnih aktivnosti u privatnom sektoru u Srbiji. Program ranog razvoja finansira do 85% ukupnih troškova projekta inovativnih kompanija u iznosu do 80.000 evra za aktivnosti kao što su izrada prototipa, dokazivanje kapaciteta i priprema poslovnih planova, dok program sufinansiranja finansira do 70% ukupne vrednosti projekta u oblasti tehnološkog razvoja i komercijalizacije u ukupnom iznosu do 300.000 evra. Program ranog razvoja namenjen je novo osnovanim kompanijama u ranoj fazi razvoja koje imaju interes da razvijaju novi proizvod, uslugu ili tehnologiju. Podržava kompanije u toj najranijoj fazi, omogućava im da dođu do dokaza koncepta razvoja prototipa, da zaštite intelektualnu svojinu i razviju svoje poslovanje do tačke kada mogu da pristupe i drugim oblicima finansiranja. Program sufinansiranja inovacija namenjen je već postojećim kompanijama koje posluju i imaju isto tako interes da poboljšaju svoju konkurentnost kroz razvoj novih proizvoda i usluga. Javni pozivi za oba programna finansiranja su trenutno otvoreni. Krajnji rok za prijavu je 31. avgust ove godine i ovom prilikom želela bih da pozovem sve zainteresovane kompanije da pogledaju dokumentaciju za prijavu i ukoliko su potrebne sve dodatne informacije, to mogu naći na internet stranici fonda inovacionifond.rs. Cilj Fonda za inovacionu delatnost je da se programima finansiranja što više doprinese razvoju inovacija, posebno osnivanju novih i jačanju već postojećih kompanija.